Posetak Kikindi delegacije opštine Bihać, koju je predvodio načelnik Emdžad Galijašević, potvrdila je da aktuelna rukovodstva bratskih opština postojeće veze žele da unaprede. Kikinda i Bihać su se pobratimili pre skoro 4 decenije, a saradnja je ponovo uspostavljena tokom 2011. godine. Predsednik opštine Kikinda Pavle Markov i njegov gost ocenili su da bi postojeća kulturna i sportska saradnja trebalo da se produbi i na privrednom planu. Grad Bihać i Kikinda, kao što znate, imaju neke istorijske veze. Mi to danas otvaramo na jedan drugi način i postavljamo na neki drugi nivo. Načelnik Bihaća je nov načelnik, nepunih godinu dana je na vlasti. Ja sam, evo, kao što znate, takođe par meseci ovde i morali smo da otvorimo određene teme koje na neki način tište i Bihać i Kikindu. Jedna od osnovnih sigurno jeste potrošnja oba grada i na neki način smo skoro pa isti što se tiče toga. Tako da to je nešto što smo na neki način utvrdili kao nešto zajednički problem. Druga tema, odnosno ono što je dominantno bilo na današnjem razgovoru, jeste privredne teme, privredni razvoj oba grada i mogućnost saradnje na privrednom nivou. Ja sam novo izabrani načelnik općine Bihać, evo i predsjednik Skupštine, novi predsjednik u općini Kikinda. Imao sam potrebu da posjetim općinu Kikindu. Nisam mogao da dođem na dane bundave kad su ovdje u Kikindi, jer sam imao ranije preuzete obaveze. Sinoć smo bili, juče smo posjetili općinu Inđija, gdje nam se posebno zanimalo kako ta općina funkcionira, odnosno kako su on to privukli strane investitore. Tamo je zaista puno uloženo. Sinoć smo bili u Novom Sadu, prelijep ovaj grad. I danas došli doslovno kod naših prijatelja. Ipak su to posebni odnosi. Grad Bihać ima s jedno 5-6 gradova gdje se bratimio, ovaj, među njima je i Kikinda. Zahvalnost predsjedniku što je za nas odvojio vrijeme, dobio poziv da posjeti naš grad. Dobri su odnosi bili i prije, i nema razloga ako imamo nešto zajedničko da tu suradnju ne razvijamo, a imamo puno toga. I po pitanju kulture i sporta, ali ono što je problem i Kikinde i Bihaća, to su privredne teme, to su privredna pitanja. Ako možemo zajednički negdje nastupiti na određenim tržištima, ako možemo naše privrednike povezati, ja kao načelnik želim da se to uradi.